U Srbiji se danas održavaju redovni predsjednički i vanredni parlamentarni izbori. U Paraćinu na 55 biračkih mesta pravo glasa ima 47.154 punoletna građana. O regularnosti izbora danas govorimo sa predsjednicom biračkog mesta broj 10, Anom Veličković. Biračko mesto broj 10 otvoreno je u 7 časova. U birački spisak upisano je 934 glasača. Za sada sve protiču u najboljem redu. Ovim putem bih pozvala sve glasače da izađu danas na izbore. Do 11 časova vrše se prijave za upis osoba koje nisu u mogućnosti da glasaju na biračkom mestu. Posle toga će naša komisija izaći na teren. Od ovih izbora očekujem da će da bude sve u redu, da prođe kako treba i nadam se da će u budućnosti da bude još bolje i da ćemo još bolje da živimo i za omladinu da bude još bolje. Samo da rata ne bude. Ja očekujem da najbolje pobedi. O regularnosti izborima ovog jutra govorimo sa Petrom Reljićem na biračkom mestu broj 21. Imamo 80 glasača koji su prošli od 7 časova. Glasanje može da se održi do 20 časova kada se zatvaraju birališta. Mesna zajednica Dankovo i mesni odbor imaju 1104 glasača, od čega je 24 glasaju od kuće. Za sada izbori protiču dobro i u najboljem redu, tako se nadamo da će ostati do zatvaranja birališta. Od današnjih izbora očekujem da budu fer i korektni, to je pod broj 1, i da, znači, građani izađu u što većem broju. A šta bi očekivao? Sve najbolje. Očekujem isto da Srbija bude bolje, pošto sam ja 44 godina proveo na privremenom radu na stranstvu. Pa da će da bude sve u redu, da će građani da izađu da obave svoju građansku dužnost i da će da budem bolje. Kao što ste čuli, glasanje je u toku, ne zaboravite da iskoristite i vi ovaj dan i glasate do 20 časova.